Ovako je sinoć izgledala i zvučala jedna od koreografija koju su izveli mališani, a koja je odavala njihovu tajnu, da su pravi mali umjetnici. Riječ je o projektu koji zajednički realizuju Richmond Park Međunarodna škola u Tuzli, a u saradnji sa predškolskim ustanovama na nivou Tuzlanskog kantona. Azra Puškarević, učiteljica Richmond Park Međunarodne škole Tuzla. Postala je već tradicija, pozovemo sve predškolske ustanove iz našeg grada, pa evo i šire imamo goste iz Živinica i gdje se mališani druže, predstavi se sa svojim tačkama koje su spremali sa odgajateljicama. Ovo su samo neke od aktivnosti koje škola realizuje na godišnjem nivou. Mi imamo učesnike koji su ovdje već drugu ili treću godinu i odmah oni se ponašaju onako slobodnije, ugodnije jer im nije prvi javni nastup. Naravno, naši učenici naše škole su već nekoliko puta ovdje bili. Mi imamo godišnje priredbe svake godine, tako da su oni već profesionalci, možemo reći. Kids festival je realizovan kroz unaprijed pripremljen program, gdje su učesnici programa imali priliku predstaviti se na što inovativniji, zabavniji i kreativniji način.